Vladan Milojević odlučuje o sudbini Milana Borjana. Prucev završio sa Marakanom, Crvenoj zvezdi milionsko obeštećenje. Adem Ljajić, najbolji fudbaler za sezonu 23-24. Železničar iz Inđije bi mogao da ostane bez prve lige zbog čitavih 100 eura. Goh nije zadovoljio, sprema se odlazak. Sportski pozdrav, dobar dan, dobrodošli u 12. izdanje fudbalskih vesti dana. Prošli put za cilj smo imali da dođemo do 673 lajka, vi ste to razbili. Hajde ovoga puta da probamo da dođemo do 723, verujem da tako nešto vama ne predstavlja problem. Zato bacite lajk, zavalite se, a mi brzo krećemo jer danas imamo dosta toga da prokomentarišemo. Kao što ste mogli sa početka da čujete, Milan Borjan je i dalje u opticaju da postane rotacija, a možda čak i da se vrati na mesto prvog čuvara Crvene zvezde. Juče u intervjuu za naše lokalne medije Zvezdan Terzić je potvrdio da će jedina osoba koja će biti u tom nekom rasponu da odluči da li će Milan Borjan ostati ili ne biti upravo šef struke. U Crvenoj zvezdi još uvijek situacija nije definisana da li će Omri Glazer napustiti Marakanu ili ne. S druge strane, navodi se to neko razmišljanje i ta neka šuška da je 6 miliona eura za njega previše, pa tako mnogi na Marakani i oko nje veruju da će Omri Glazer i u narednoj sezoni ipak biti opcija broj 1. Inače, ukoliko ne znate, sam Milan Borjan se ove godine nalazi na pozajmici u slovenačkoj ligi. Tamo brani boje Slovana iz Bratislave. Međutim, ono što treba da se napomene i što treba da se stavi u prvi plan, to je da je ovaj momak zabeležio 42 nastupa u dresu Slovana, 46 golova je primio, na 16 utakmice je bio bez primljenog gola, a s druge strane upisao je 3800 minuta. Kada čujete statistike, reklo bi se da se radi o golmanu koji je dosta mlađi, međutim, kada smo kod Borjana, on pored toga što ima još 2 godine saradnje sa Crvenom zvezdom, on ujedno ima i 36 godina. Pa se postavlja pitanje šta je bio razlog tolikog ugovora koji mu je ponuđen nedugo pre nego što će on otići iz Crvene zvezde. Nakon Slovačke preselit ćemo se u Komšilu gde ćemo posjetiti slovenačku ligu. U njoj NK Celje je aktivirao otkupnu klauzulu za Pruceva. Prucev je neko ko je imao jako veliko i obećenu karijeru na Marakani, došao je iz Rusije u transferu teškom 900.000 eura, međutim 21-godišnji fudbaler zbog jake konkurencije i pored velikog talenta nije uspio da se pokaže. Radi se o momku koji može da pokrije sve pozicije u veznom redu. Isto tako treba naglasiti i taj deo da je sa Crvenom zvezdom imao važeći ugovor do 30. juna 2026. godine, a da je ove sezone u prvoj ligi Slovenije odigrao i više nego dobro. Imao sam priliku da ispratim neke njegove partije zato što me je jako interesovao njegov razvoj, pa mogu da vam kažem da je odigrao sjajno. Na 33 utakmice, 5 golova, 7 asistencija i 2400 minuta uz ulogu jednog od vodećih fudbalera tamošnjeg kluba, uspeo je da se pokaže, nakon čega će Celje poslati Crvenoj zvezdi konačnu odluku, a to glasi da će otkupiti njegov ugovor. Inače, ovo bi moglo da se okarakteriše kao jedan jako ispod prosječan posao Crvene zvezde, koja u prethodnim godinama je imala dosta dobrih pogođenih transfera. Međutim, pored toga što je ovog momka platila 900.000, na njemu će zaraditi 1.200.000 na kontu ranije dogovorene otkupne klauzule kada je ovaj momak odlazio na pozajmicu. Kao što ste verovatno već upoznati, a ukoliko niste, ja ću vas obavestiti, fudbalski klub Spartak iz Subotice uspeo je da zadrži status superligaški. Pa shodno tome, već sada su se zahvalili četvorici fudbalera i kreću polako u rekonstrukciju tima za narednu sezonu. Ova sezona, ruku na srce, nije bila baš najbolja, međutim cilj se ispunio, a da li će naredne godine biti više ambicija, to će zavisiti od prelaznog roka. Definitivno najveće ime koje je napustilo tabor plavih golubova je Ognjen Mudrinski. Radi se o napadaču dobro poznatom na ovim prostorima, momku koji ima 32 godine, koji je u toku svoje karijere promijenio dosta veliki broj klubova,
Isti je uspio da zabeleži 27 nastupa ove godine, 2 gola i 1 asistenciju na 1500 minuta. S druge strane, fudbaler koji će sigurno ostati, a da je njegov saigrač bio i čak i po poziciji, u pitanju je Vojo Ubiparip. Isti će potpisati još produžetak saradnje na godinu dana, što znači da će u narednoj sezoni biti jedna od glavnih opcija kada je Spartak u pitanju. Ilija Martinović je narednik koji je napustio tabor Plavih golubova. Fudbaler koji ima 30 godina, ove sezone nije uspeo da se nametne, pa tako ostaće zabeleženo da je upisao 12 nastupa, 1 gol i 1 asistenciju na 963 minuta. Još uvijek nije poznata destinacija gdje će nastaviti karijeru, ali bit će interesantno to sve propratiti. Naredna dvojica koja napuštaju sigurno Spartak su Alfonso Masanga i Morice Abraham. Radi se o dva fudbalera koja su proveli ovu sezonu na pozemici u RFK Novom Sadu i jedan i drugi su imali dosta prosečne sezone. Alfonso je na 20 nastupa upisao 4 gola uz 1600 minuta, dok je Morice zabeležio nešto skromniji učinak, 8 nastupa, 1 gol uz samo 230 minuta, što je definitivno značilo da je vreme za rastanak. Za sada nije poznato kakva će biti transfer politika Spartaka, ali nadamo se najboljem, tako da ćemo pratiti situaciju iz dana u dan. Kao što znate, svake godine po završetku Superlige Srbije imamo specijalizovane sajtove koje izlače ko je najbolji pojedinac bio i kome se dodeljuje uloga najboljeg na terenu. Pa tako ove godine definitivno najbolji učinak na terenu imao je fudbaler Novog Pazara Adem Ljajić. On je proglašen za najboljeg igrača sa ocenom od 6,88 kada se gledaju svi parametri, što zapravo je jako dobro i jako visoko kotirano. Inače, ono što je još interesantnije, to je da u prvih 5 nema fudbalera Crvene zvezde, ani Partizana. U top 5 najboljih igrača trenutno se nalaze, pored već spomenutog i najboljeg Adema Ljajića, Aleksandar Ćirković, koji je branio boje TSC-a i bio zaista jedan od neverovatnih krilnih igrača ove godine sa ocenom 6,85, Ife Đakovac je tu sa 6,75, Milan Radin sa ocenom 6,71 i za kraj Dragan Rosić koji ima ocenu 6,69. Deo koji ne treba da se ispusti i da se pomene je definitivno to da je prvi fudbaler Crvene zvezde tek na 6. mestu i u pitanju je Hwang sa ocenom 6,66. A s druge strane, Topčiderskog brda najbolji igrač Partizana je čak na 10. mestu i u pitanju je Aleksandar Jovanović sa ocenom 6,58. Kao i svake godine, uvijek imamo neki skandal, pa tako ove godine ćemo imati možda čak jedan od najbizarnijih skandala u Evropi koji su mogli da se dogode. Železničar iz Indije, čije boje brani dobro poznati Miralem Sulejmani, i ta ekipa bi mogli da ostanu bez prve lige Srbije. Prisjećanja radi, oni su osvojili Srpsku ligu Vojvodine sa 59 bodova i trenutno u 29. kolu imaju 4 boda više od Rume, koja je čitavo prvenstvo bila apsolutni konkurent i tek nešto pre 2 nedelje se odlučila ta utakmica u direktnom susretu. Međutim, ono što je interesantno, naši mediji navode da će upravo Ruma biti ta koja će konkurisati u prvoj ligi naredne sezone. Zašto? Zbog čega? Zbog traljavih 100 eura koje nisu uplaćeni na kontu toga što Čika Poštar, kako oni kažu, ili ti takozvani Čika Đoka, nije doneo taj zahtjev od strane Fudbalskog saveza koji se dodjeljuje klubovima za sve one koji su zainteresovani da igraju u višem rangu, odnosno ekipama koje su obezbedile promociju. Da biste učestvovali u višem rangu, potrebno je da, ukoliko vršite promociju iz jednog u drugo takmičenje, uplatite 100 eura. Imate tu još 2 tačke koje su lako ostvarive, što su oni to odradili, međutim, kako tvrde iz tamošnjih tabora, oni nisu znali da trebaju da uplate tih 100 eura, pošto je to novi trend i koji važi već neke 2 godine, pa shodno tome nisu svi klubovi dobro informisani. Da stvar bude još gora, oni su proslavili osvajanje titule, proslavili su ulazak u prvu ligu, čak su i snimali neke video zapise kako bi stavili do znanja da su ove godine zaista bili dobri, što im se ne spori. Međutim, zbog jedne kardinalne greške mogli bi da ostanu bez prve lige Srbije. Za kraj ostaje da prokomentarišemo fudbalera Partizana. U pitanju je Goh. Goh navodno nije zadovoljio očekivanja, nije se snašao, nije se adaptirao na vreme, pa shodno tome isti
će vrlo verovatno biti prodat u ovom prelaznom roku. Iz crno-belog tabora nagoveštavaju da će saslušati sve ponude koje budu dolazile, ali ono što je meni neverovatno to je da sam ja ovaj scenario najavio pre nekih 6 meseci. Niti će on biti projekat za budućnost, niti će on biti velika prodaja. Ukoliko uspeju da izvuku uloženo, to će biti sjajno. Ovaj momak je došao pre nekoliko meseci u transferu teškom od 1.200.000 eura. Da li Partizan može da izvuče na njemu neku zaradu, iskren da budem, ne znam. Ono što treba da se napomene to je da je ovaj momak ove sezone upisao 21 nastup, računajući i AFC Champions League. Inače, pored 21 nastupa i 2 gola, 1300 minute nešto što je upisao, tako da možemo da kažemo da je ovaj period prilagođavanja formalno odrađen, međutim, kao što vidite, kratak fitilj u Humskoj je definitivno nešto što bi moglo da mu eto bude prekretnica u karijeri. Dolazimo do dela u kome ćete se i vi uključiti. Pitanje dana glasi: kako je vaše mišljenje po pitanju Milana Borjena? Da li isti treba da ostane i da konkuriše za mesto prvog golmana Crvene zvezde? Pišite mi dole u komentarima, kao što ste navikli, tamo ćemo se družiti. Bilo to pozitivno, bilo to negativno, želeo bi opširno da mi napišete zbog čega mislite da li Borjan valja ili ne. Naravno, ne zaboravite da bacite like kako bismo ispunili današnji cilj, a isto tako, moje ime je Stefan Milićević, pa se vidimo u nekom od narednih izdanja. Do tada, sportski pozdrav!